da se ponašamo i funkcionišemo optimalno sa datim resursama koje imamo. Malo više afirmisati ovu predivnu zemlju. Omladina nema gdje raditi, fabrike treba praviti. Da naše domaće firme dobiju radove na tenderima. Bez investicija nema napretka, dakle bez investicija nema novih radnih mjesta. Politika određuje do kojeg će stepena ekonomija ići svojim putem. Da se napravi jedna korelacija između visokog obrazovanja uopće obrazovnog sistema u Bosni i Hercegovini prema tržištu rada. Edukacijom i sa ljudima što su dobro edukovani, što idu kao eksperti u inostranstvo i tako, s time se to može ojačati. Da se angažuju normalni ljudi, pametni ljudi, ljudi koji su spremni da to popravi.